Uhapšena su lica i izvršeni pretresi na 11 područja. U toku dana dovezeni su u prostorije granične policije. Ova akcija koja je usmjerena protiv korupcije i protiv krijumčarenja različitih vrsta roba preko državne granice Bosne i Hercegovine. U Upravi za indirektno oporezivanje kažu da će suspendovati svoje službenike ako im se odredi mjera pritvora. Mi očekujemo da će u nastavku ovog postupka pred pravosudnim institucijama biti u potpunosti razjašnjeno u potpunosti zakonsko postupanje kad je u pitanju uvoz određenih roba u Bosnu i Hercegovinu kao što su automobili, tehnička oprema i tekstil na pojedinim graničnim prijelazima. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine koje je naredilo hapšenja kažu da će se nastaviti istraga jer je vrlo važno da se bore protiv kriminala unutar policijskih i agencijskih struktura, ali imaju male kapacitete za kvalitetniju borbu. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine zbog borbe protiv organiziranog kriminala i korupcije traži podršku od institucija Bosne i Hercegovine u jačanju naših kapaciteta za borbu protiv ovih oblika kaznenih djela. Upućeni upozoravaju na konstantnu pojavu zloupotreba u agencijskim i policijskim strukturama. U Transparency Internationalu Bosne i Hercegovine